celo Pomoravlje. Istorijski trenutak za ovaj klub koji ređa uspeh za uspehom od kad je u superligaškom društvu u sjajnom veličanstvenom ambijentu uz vatromet. Startovala je utakmica 14. kola Jelen Superlige Srbije na gradskom stadionu, više od 5000 gledalaca. Rekordna poseta ove sezone u Superligi. Svakako, reflektori su ono što je posebno dalo Štimung. Evo prvog napada, evo vođstva Jagodine. 1:0, tek što je počela utakmica. Sve veličanstveno ove večeri. Đenić strelac. Prvi minut, sjajan ambijent, reflektori, prvi put u istoriji rasveta na gradskom stadionu u Jagodini i rekordno postignut pogodak. Prvi minut, Dejan Đenić strelac. Ako je neko mogao da zamisli lepše veče od ovoga, verujem da to nije bio u stanju da uradi. Sjajan početak. Nisam još ni izgovorio ko se sa kim sastaje. Dakle, fudbaleri Jagodine u plavoj sportskoj opremi dočekali su BSK iz Borče. 14. kolo Jelen Superlige Srbije. Da li će uz ovaj vatromet, ovaj brz pogodak Jagodine, nagovestiti i vatromet golova? Vidjet ćemo u nastavku susreta. Grujičić je na golu BSK-a, Planić, Stamenković, Milojević, Čelebić, Nuhi, Milutinović, Đukić. Na golu Jagodine Bondžulić, igraju još Dukić, Projić, Tomić, Živanović, Đenić, Cvetković, Lepović, Stojkov, Đurić i Stojanović. Utakmicu sudi naš najbolji arbitar Milorad Mažić iz Vrbasa. Pomažu mu Vladimir Čađajanović iz Kragujevca i Dejan Petrović iz Kikinde. Novi napad Jagodine po levoj strani. Pokušaj centar šuta, lopta je otišla Projiću preko noge, završila u golautu, ostaje je 1:0 od prvog minuta vođstvo Jagodine. Rekao sam već, sjajan ambijent, vidjeli ste na samom početku vatromet koji je obeležio još jedan istorijski trenutak jagodinskog superligaša, montažu i uključivanje reflektora, prvu utakmicu u večernjem terminu, a ovom susretu, i to sam napomenuo, naglasit ćemo ko zna koliko puta, rekordna poseta, prisustvo je 5000 gledalaca utakmici između Jagodine i BSK iz Borče. Bio je za trenutak napad gostiju, međutim brzo fudbaleri Jagodine oduzimaju loptu i sada Lepović daje do Tomića. Projić na levoj strani terena. Krenuo je Miloš Stojanović, ali ne dolazi do te lopte. Oduzimaju gosti i sad oni pokušavaju da organizuju napad. Nisu uspeli, presekao je to Dukić za trenutak, ali Dukić prati, vrši pritisak na protivničke igrače. Evo lopte ponovo do Đenića, strelca za sada jedinog pogotka. Vraćena lopta do Đurića, šut Đurića. Uspeva krajnjim naporom golman Grujičić da izbaci loptu u korner. Udarac iz ugla za domaći tim. Sprema se da izvede Josip Projić. Dobar centar šut, oštro Projić u 16 terac, odbijena lopta, dolazi sada do Lepovića. Lepović vraća u 16 terac, međutim bio je Vukašin Tomić u nedozvoljenoj offside poziciji. 1:0 vodi Jagodina od prvog minuta, pogotkom
Đenića. Ispucao je golman Grujičić loptu do sredine terena. Tu su ponovo zagospodarili fudbaleri Jagodine. Dukić prosledio je napred, ali neprecizno. Sada akcija gostiju. Vraćena lopta unazad do Stamenkovića. Stamenković na desnu stranu terena. Klizeći start tamo Projića. Napravio je prekršaj Projić. Ostao je na travi jedan igrač gostujućeg tima, ali brzo se pridigao, nastavit će utakmicu. I sada se nešto veći broj igrača seli pred 16-terac Jagodine. Dobro nabačena lopta u kazneni prostor, međutim napravljen je prekršaj nad Lepovićem i pripašće lopta domaćem timu. Domaćem timu koji od prvog minuta pogotkom Đenića vodi sa 1:0. Lepa atmosfera, najvatreniji simpatizeri Jagodine uobičajeno smešteni na severnoj tribini, ali izuzetno popunjen i ostatak gradskog stadiona, istočna i zapadna tribina. Napad gostiju. I dalje traje, pokušaj da se ugrozi golman Bonđulić. Lopta je završila, vidjeli ste, visoko preko gola, u golaut, i čuvar mreže Jagodine će vratiti u igru. Nije lopta došla do kapitena Jagodine, Miloša Stojanovića. Vraćena je do Stamenkovića. Stamenković pa Planić. Pred kaznenim prostorom Jagodine nema igrača u žutim dresovima. Cvetković. Šalje loptu napred, pokušaj da se uposli Đenić. Nije prošlo to dodavanje. Gubi loptu Stojkov. Zakačila je loptu ruku Dukića. Brzo izveden taj slobodan udarac. Međutim, isprečio se Vukašin Tomić i izbacio loptu u aut. 8. minut susreta od prvog Jagodina pogotkom Đenića vodi sa 1:0. Čekamo izvođenje auta gostiju. Svi igrači BSK su dobro pokriveni. Lopta ide u 16-terac, ali u pravu ruke golmana Bonđulića, koji je odmah degažirao daleko napred ka Milošu Stojanoviću. Ne uspava ni Đenić da dođe do te lopte. Na kraju Cvetković izbacuje van terena. Biće aut koji je izveo Čelević. Dobro se snašao sada Tomić. Prevario dvojicu protivničkih fudbalera. Ofsajd pozicija u kojoj se našao Miloš Stojanović. Čelebić, još jednom poslata lopta napred. Stojkov pokušaj kombinacije, međutim dozvolio je Lepović da ta lopta završi van terena i odmah šalje sada ka Milošu Stojanoviću. Nije uspio da prođe Stojanović. Žestok duel sa protivničkim igračima, sada je nad Lepovićem napravljen prekršaj. Prilika je sada da se veći broj igrača Jagodine skoncentriše u 16-tercu ili ispred kaznenog prostora gostiju. Kreće tamo
Naravno, i Vukašin Tomić, krenuo je i Živanović. Očekuju upotrebljiv centar šut. Vidjet ćemo. Dobar centar šut, izbačena lopta, Čelević je izbacio i sada možda prilika za kontranapad gostiju. Nije tu bilo prekršaja. Čini mi se da je Nuhi sam zakomplikovao situaciju. Bonđolić. Živanović. Lopta ka Đuriću. Lep prijem Đurića. Otvara se Projić po levoj strani i dalje Đurić. Tek sada Projić dobija loptu. Može da uputi centar šut. Čini to ka Đeniću. Preletela je lopta sve igrače i 16-terac. Vraćena ka Dukiću. Dobro je to uradio Dukić. Cvetković. Đurić. Sada Dukić. On pokušava da dobro uposli napadače. Skok Stojanovića, previsoko upućen centar šut, ostaje bez promjene, ostaje vođstvo Jagodine od prvog minuta pogotkom Đenića. Biće aut sada za domaći tim. Projić je prihvatio loptu. Kratko do Đurića. Sada Cvetković. Neprecizno poslata lopta. Želeo je da uposli Đenića. Strelca do sada jedinog pogotka. A najvatreniji simpatizeri Jagodine na severnoj tribini ne prestaju sa navijanjem. Đenić se nije razumeo sa kapitenom Stojanovićem. Poslata lopta napred. Osujećen za trenutak napad ekipe iz Borče. Đurić prihvata loptu. Oduzima sada Cvetković, Lepović, Živanović. Projić, Lepović, pogrešno dodavanje, završila je lopta u autu, pripada gostima. Ističe 13. minut, Jagodina vodi 1:0. Još jednom je lopta van terena i još jednom pripada Planiću koji će iz auta vratiti u igru. Đurić, Dukić, može da uputi centar šut, čini to Dukić, ali dobro je sve to pratio golman Grujičić, prihvata loptu, odmah šalje ka svom veznom redu, Savković, izbačena lopta iz 16 terca za trenutak, prilika da se vrati ovaj centar šut, učinjeno je to, ali poprilično neprecizno, lopta je u gol autu. U toku je 15. minut, Jagodina vodi 1:0 od prvog, pogotkom Đenića. Tomić. Lopta u nogama fudbalera ekipe BSK.
zaustavljen napad gostiju i prilika za Jagodinu da organizuje kontranapad. Đenić daje na desnu stranu, bio je tamo Miloš Stojanović, ali nije ta lopta došla do kapitena Jagodine. Sada Nuhi. Vraćena lopta odbrambenoj liniji ekipe iz Borče, Milojević. Milutinović. Greša u predaji gosti. I sada kreće napad Jagodine preko Đurića. Izbacit će Đurić loptu van terena, jer ostaje Đenić na travi, požalio se na ozledu, ali se brzo i pridigao i nastavit će utakmicu. U toku je 17. minut, golman Bonđulić započinje novi napad Jagodine, sada Tomić, ide lopta napred ka Đeniću. Uspeo je nekako da doda do Stojanovića, šut Stojanovića, međutim visoko podignuta noga. Ipak je arbitar pokazao da je to korner, udarac iz ugla za Jagodinu koji će izvesti Projić. Još jednom nešto veća gužva u 16-tercu Borčana. Dobro nabačena lopta, skok nekoliko igrača. Preletela je sve, završila na suprotnoj strani, ali ponovo u korneru. Udarac iz ugla sa suprotne strane izvršiće Đurić. Još jednom dobar centar šut i još jednom lopta kroz srce 16-terca, prolazi pored svih igrača i sada je završila u golautu. Ostaje vojstvo Jagodine od prvog minuta, 1:0. Taj pogodak postigao je Đenić. Izuzetno lepo, prijatno veče danas u Jagodini. Više od 5000 gledalaca na poslednjoj utakmici na ovom stadionu fudbalera Jagodine u prvom delu šampionata. Ostaje još jedno kolo iduće nedelje. Jagodina će u Novom Sadu igrati protiv Donjeg Srema. Ali ovo je istorijski, još jedan u nizu istorijskih trenutaka za Jagodinu. Jagodina će bez sumnje u ovom prvom delu šampionata, samo da ispratimo ovu akciju gostiju. Dobar centar šut, izbačena lopta iz 16-terca, prilika da se vrati taj centar šut. Sada Cvetković reaguje, pa šut završava poprilično neprecizno. Ostaje 1:0 vojstvo Jagodine. I da završi misao, dakle, Jagodina će ovaj prvi deo prvenstva takođe obeležiti, jer biće ovo najbolji plasman Jagodine u prvom delu šampionata Superlige, otkad je u Superligaškom društvu. Rekli smo već, ovo je prva utakmica u večernjem terminu pod reflektorima. A takođe, Jagodina je nedavno ostvarila još jedan veliki uspeh i podvig, plasirala se u polufinale Kupa Srbije.
Tomić. Lopta ka Dukiću. Biće ovo korner. Zakačila je lopta Čelebića, završila je van terena. Udarac iz ugla za Jagodinu, kreće ponovo da izvede Projić. Udarac iz ugla za Projića. 21. minut. Centar šut Projića, Stojanović. Dobar šut Stojanovića. Za malo neprecizno. Ostaje 1:0 za Jagodinu. Ispucat će loptu golman Grujičić. Lopta je van terena, u autu. Pripada domaćem timu. Vraća je u igru Duško Dukić. Kreće Đurić. Centar šut Đurića. Podignuta je zastavica. Bio je kapitan Jagodina u ofsajd poziciji. Planić. Tomić dolazi do lopte, vraća golmanu Bonđuliću, a čuvar mreže Jagodine ispucava napred ka Đeniću. Rukama se poslužio Čelebić. Opomenuće sudija Mažić Čelebića jer ne dozvoljava nikakve gestikulacije i prigovore. Ide lopta pred 16 terac gostiju. Nuhi, lep prijem. A sada Dukić pravi prekršaj. Čelebić nije uspeo da stigne loptu. Biće aut za domaći tim koji od prvog minuta vodi 1:0 pogotkom Đenića. Ide lopta napred ka Đeniću, kontranapad, prilika za Đenića, prazan je gol! Prazan je gol, uspevaju gosti ipak nekako iz prazne mreže da izbace loptu u polje. Četvrti minut, 100% šansa. Cvetković. Prekršaj nad Cvetkovićem. Krenuo je Dukić. Milutinović vraća loptu nazad. Tomić interveniše. Bila je i ofsajd pozicija. Dobro, ali...
Sada je u offside poziciji bio strelac do sada jedinog pogotka, Đenić. 26. minut. Ispucao je golman Grujičić loptu napred. A sada van terena loptu izbacuje Projić. Bio je sada za trenutak opasan napad gostiju, međutim spetljali su se napadači BSK i lopta je završila u golautu. Vratit će u igru golman Bonđulić. Stojkov ka Tomiću. Lopta do Cvetkovića. Đurić. Lepović. Još jedna dobra prilika. Šut Lepovića. Paralelno sa golom. Aut je za goste. 27. minut. Ostaje vođstvo Jagodine. 1:0 od prvog minuta. Taj pogodak postigao je Dejan Đenić. Tomić. Stojanović. Ide lopta van terena. Biće aut za domaći tim. Vratit će u igru Duško Dukić. Prekršaj sada pravi Stojanović. Prekršaj sada nad Tomićem. Golman Bonđulić će ispucati loptu napred na polovinu gostiju.